Vlasnik Delte Miroslav Mišković kupuje RTV B92. Dramatično, B92 ostaje bez nacionalne frekvencije. Teme su koje su putem novina pokrenute u javnosti zbog svih dokaza koje su o sprezi biznismena i političara otkriveni u poslednjih 6 emisija Insider. Raznim odlukama nadležnih institucija ili pojedinaca napravljena je šteta od više stotina miliona evra po budžet grada i države, a samim tim i građana. Niko od predstavnika države nema odgovor na pitanje zbog čega donose odluke koje su u interesu pojedinaca, a na štetu građana. Na objavljene dokaze uglavnom svi ćute, i političari i novinari ostalih medija. To je samo još jedan od pokazatelja da pritisak javnosti u Srbiji ne postoji. Mediji su uglavnom pod kontrolom ili političara koji su na vlasti ili biznismena koji finansiraju iste te političare ili iste te medije. U sve to, biznismeni imaju i svoje ljude u sudstvu, tužilaštvu i nadležnim institucijama. Tako je krug zatvoren. Zbog toga, večeras ćete videti samo činjenice i dokaze koji su otkriveni u prethodnih 6 emisija. Ovo je poslednja emisija Insider. Najveći resurs svakog grada i države jeste gradsko građevinsko zemljište. Od prodaje, odnosno davanja u zakup zemljišta, novac ide u budžet, od čega se pravi infrastruktura, obnavljaju se putevi, prave mostovi. Na osnovu višemesečnog istraživanja, Insider je došao do zaključka da su predstavnici države, gradskih i nadležnih institucija svojim odlukama sami oštetili budžet tako što su na razne načine, ali bez licitacije, ustupali hektare zemljišta biznismenima. Zbog pokušaja zamena teza i obmanjivanja javnosti da je naknada isto što i zakup kada se zemljište da na licitaciju, od Direkcije za gradsko građevinsko zemljište tražili smo podatke o tome koliko, na primjer, Direkcija kada da na licitaciju neko zemljište zaradi novca za budžet. Suština je u tome da kada zemljište ide na licitaciju, onda se licitira tržišna cena zemljišta što predstavlja zakup. Za taj iznos je oštećen gradski budžet, a ne za naknadu koju svakako moraju da plate svi koji grade. Iz Direkcije su nam poslali zvanične podatke koliko grad zaradi kada se zemljište da na licitaciju. Marina Dorćol je na licitaciji zemljišta dostigla cenu od, kako navodi Direkcija, 70.601 evra po aru. U zakup je prvo dato zemljište od oko 2,5 hektara, čime je cena bila čak 120.000 evra po aru, a kasnije je u zakup ušlo još hektar i po zemljišta. U budžet grada je tako 2006. godine uplaćeno 28 miliona evra. Za ar zemljišta na autokomandi dostignuta je cena od 89.963 evra. U zakup je na licitaciji dato oko 3 hektara. Grad je tako 2009. godine zaradio 26 miliona 244 hiljade evra. 3 hektara u bloku 67 na licitaciji je dostiglo cenu od 51.100 evra po aru, što je za budžet 2004. godine značilo 17 miliona evra. Zemljište u bloku 58 u Novom Beogradu na licitaciji dostiglo je cenu od 130.000 evra po aru. Tako je od samo 1 hektara u budžet grada 2007. godine ušlo oko 15 miliona evra. U bloku 11 zemljište od oko 2 hektara na licitaciji je dostiglo cenu od 123.000 evra po aru. Budžet je tako zaradio 23 miliona evra. Prema zvaničnim podacima iz Direkcije, za samo nekoliko lokacija, odnosno za ukupno 25 hektara, grad je, zahvaljujući licitaciji, zaradio ukupno 172.465.000 evra. Kada bi se to podelilo sa hektarima, dolazi se do podatka da u proseku 1 hektar gradskog zemljišta košta oko 7 miliona evra. Građevinsko zemljište u Srbiji u vlasništvu je države. Svi ostali imaju pravo korišćenja. Ukoliko grad neku lokaciju ustupa investitoru, to mora da radi po zakonu, odnosno u obavezi je da neizgrađeno zemljište da na licitaciju. Naknadu za uređenje građevinskog zemljišta moraju da plate svi koji grade, a to znači i oni koji su do zemljišta došli zakupom na licitaciji, ali i oni koji su, na primer, kupili staru fabriku pa je srušili i napravili stambenu zgradu. Tačno je da će i oni koji su praktično dobili zemljište na poklon svakako morati da plate naknadu za uređivanje zemljišta kada budu gradili,
Ali sporno je to što će to biti mnogo manje novca nego da je država zemljište dala na licitaciju, čime bi se, pored naknade, platio i zakup. Naime, prema zakonu, kada direkcija daje zemljište na licitaciju, početna cena formira se na osnovu tržišne vrednosti zemljišta, čiju procenu daje poreska uprava i na to se licitira. Pored toga, investitor plaća i naknadu za uređivanje građevinskog zemljišta, ali se taj deo ne licitira, već je u pitanju fiksna cena, utvrđena gradskom odlukom, a zavisi od namene objekta i zone u kojoj se gradi. Sve to zajedno čini ukupni iznos koji investitor plaća kada, recimo, na licitaciji zakupi gradsko građevinsko zemljište. Preduzeće Luku Beograd kupili su 2005. godine prilikom preuzimanja akcija od radnika i države Miroslav Mišković i Milan Beko preko offshore firme. Preduzeće koje se nalazi na području od oko 220 hektara najekskluzivnije lokacije kupljeno je za oko 50 miliona evra. Na taj način, zahvaljujući odluci države, novi vlasnici steći će pravo da na zemljištu luke grade poslovne i stambene objekte i to po ceni preuzimanja akcija, a ne po ceni do koje bi se došlo na licitaciji za zakup građevinskog zemljišta. Predstavnici Luke Beograd tvrde da su u Insajderu objavljene dezinformacije o tome da je grad Beograd potencijalno izgubio više od 2 milijarde evra, zato što zemljište nije išlo na licitaciju. Do podatka od oko 2 milijarde dolazi se prostom računicom, kada se uporedi cena koju je dostigao AR zemljišta Marine Dorćol na licitaciji. Marina Dorćol nalazi se pored Luke Beograd. Predstavnici Luke međutim tvrde da to ne može tako da se računa, te da će grad samo zaraditi kada oni budu ostvarili pravo da grade, jer će tada platiti naknadu za uređenje zemljišta od, kako kažu, 900 miliona evra. Naknadu plaćaju svi, i oni koji zakupe zemljište i oni koji ga dobiju na poklon, tako da to i nije sporno. Sporno je to što kada se zemljište da na licitaciju, licitira se zakup. Početnu cenu određuje na osnovu tržišnih uslova poreska uprava. Naknada je fiksna i na nju se ne licitira. Ukoliko se, na primjer, uzme u obzir da je u 120.000 evra po AR-u za Marinu Dorćol uračunata i naknada i zakup, i ukoliko se, na primjer, u obzir uzme to što tvrde predstavnici Luke da će, kada budu gradili, platiti naknadu od oko 900 miliona evra, opet se dolazi do podatka da je grad oštećen čak za 1,5 milijardu evra. U ovom slučaju grad je oštećen pre svega zbog odluke tadašnje republičke vlade Vojislava Koštunice da država proda akcije u tom preduzeću, ne vodeći računa o tome da je to područje najekskluzivniji deo Beograda i da sasvim sigurno luka neće ostati u centru grada. Takvom odlukom republičke vlasti 2005. godine grad je sprečen da zemljište na području luke da na licitaciju. Najnovijim izmenama generalnog plana, čije se usvajanje očekuje, to područje pretvorit će se iz industrijske u građevinsku zonu. Izmeštanje luke će plaćati svi građani, a biznismeni koji su kupili Luku Beograd steći će pravo da grade stambeno-poslovni kompleks. Na kojoj tačno površini znaće se tek kada se okonča spor koji luka vodi sa gradom. Luka je i danas u sporu sa gradom za oko 200 hektara ovog zemljišta. Niko od nadležnih ne zna koliko tačno hektara ima na području luke. Istovremeno, i jedni i drugi tvrde da imaju pravo korišćenja nad tim zemljištem. Pravni savjetnik Luke bio je, a prema sopstvenom priznanju i danas je, bivši gradski funkcioner Milan Perović. On je međutim danas i predsjednik upravnog odbora Direkcije za građevinsko zemljište. Perović je inače član Demokratske stranke, a pre toga je bio član Nove Srbije Velimira Ilića. Na funkciju predsjednika upravnog odbora Direkcije predložio ga je LDP. U ovoj sprezi biznismena sa svim nivoima vlasti nalaze se i mediji. Primjeri su svakodnevni, a u odbranu Miškovića i Beka, kao i Luke Beograd, prednjače Večernje novosti. Prema podacima koji su objavljivali medija koji nikada nisu demantovani, 2006. Mišković i Beko kupili su Večernje novosti. Godinu dana kasnije izvršni direktor postao je Miodrag Đorđević, koji je inače 2005. bio na čelu Agencije za privatizaciju. O prodaji državnog paketa akcija Luke Beograd odlučivala je upravo Agencija za privatizaciju. Niko, međutim, nema odgovor na pitanje zbog čega je država odlučila da proda svoje akcije u tom preduzeću, iako su znali da luka neće ostati u centru grada, već da će biti izmeštena.
Ako su sve to znali, zbog čega nisu prvo odlučili da izmene generalni urbanistički plan, kojim će biti predviđeno izmeštanje Luke Beograd, pa da onda akcije preduzeća prodaju nekome ko stvarno hoće da se bavi lučkom delatnošću, a zemljište koje tako postaje gradsko-građevinsko daju na licitaciju, čime bi se obezbedilo mnogo više novca za budžet. Samo na nekoliko lokacija koje smo obrađivali u prethodnih 6 emisija, čak oko 300 hektara gradskog građevinskog zemljišta u Beogradu iz različitih razloga nije išlo na licitaciju. Ako se uzme prosek od 7 miliona po hektaru, a često je cena i veća, šteta za budžet je veća od 2 milijarde evra. Mnogi su do hektara dolazili kupovinom starih fabrika, štamparija ili preduzeća, a bilo je i slučajeva da su jednostavno gradili na poljoprivrednom zemljištu, pa im je grad naknadno donošenjem detaljnog urbanističkog plana pretvorio poljoprivredno u građevinsko zemljište, odnosno promenio nameru. Godine zgrada CK plaćena je 10 miliona maraka. Pravo korišćenja imali su samo na 8 ari, međutim, kako je otkriveno u Insajderu, Petru Matiću je praktično ustupljeno svih 5 hektara na tako ekskluzivnoj lokaciji bez licitacije, odnosno zakupa zemljišta. Da se primenjivao zakon, početna cena na ovoj lokaciji bila bi tržišna cena koju određuje Poreska uprava. Primjera radi, ar zemljišta na licitaciji u bloku 58 preko puta Delta Citya dostigao je 130.000 evra po aru. U poređenju sa tim, grad je potencijalno, i to odlukom nadležnih institucija, izgubio 65 miliona evra. Predstavnici grada Beograda su posle emitovanja Insajdera demantovali da su pripadnici gradskih institucija donosili pogrešne odluke. Međutim, pošto je gradonačelnik zatražio analizu od više institucija, gradski pravobranilac Strahinja Sekulić je pre par dana utvrdio da u prodaji Ušća nije poštovana zakonska procedura. Dragan Đilas je njegovu pravnu analizu dostavio okružnom tužilaštvu. Zgradu poslovnog centra Ušće 2002. godine prodala Savezna vlada i Direkcija za imovinu. Svoju odgovornost u svemu imali su i katastar Zemun i Novi Beograd, ali i Geodetski zavod. Skupština grada u 2 navrata, jednom kada su većinu činili pripadnici DOS-a i jednom kada su na vlasti bili DS i DSS, promenila je detaljni plan za ovu lokaciju. Zoran Alimpić, bivši predsjednik Skupštine, javno je priznao da je plan za Ušće Skupština izglasala da bi izašla u susret investitoru. U vreme kada je trebalo ovo zemljište dati na licitaciju, direktor Direkcije za građevinsko zemljište bio je Siniša Nikolić. Siniša Nikolić je od 2006. godine, godinu dana, bio u upravnom odboru kompanije MPC-a. Na osnovu plana detaljne regulacije, Sekretarijat za urbanizam, na čijem je čelu bio Nenad Komatina, izdao je građevinsku dozvolu po kojem je investitoru bilo dozvoljeno da gradi 100.000 kvadrata više od onoga što je mogao prvobitnom dozvolom. Danas advokatska kancelarija Nenada Komatine između ostalog zastupa Balkans Real Estate, firmu koja je nastala spajanjem MPC-a i Merrill Lynch. Zemljište od oko 3 hektara na Autokomandi, do kojeg je došao Miroslav Mišković, nije išlo na licitaciju. Do ovog zemljišta kompanija Delta došla je tako što je na aukciji kupila preduzeće Autokomanda da bi se bavila popravkom motornih vozila. Delta je ovo preduzeće platila 17 miliona evra. Da su nadležne institucije prvo donele odluku da izmeste preduzeće Autokomanda, ako je već bilo poznato da delatnost neće biti nastavljena, već da će to postati građevinsko zemljište, grad bi od licitacije zemljišta zaradio mnogo više. Na primer, ostali deo zemljišta od oko 3 hektara, koje danas pripada Petru Matiću, dostigao je cenu od 89.963 evra po aru, a u gradsku kasu je ušlo više od 26 miliona evra. Tako je kroz privatizaciju preduzeća Autokomanda plaćeno praktično 9 miliona evra manje nego da je grad ponudio zemljište u toj zoni na licitaciju. Preduzeće Autokomanda prodato je u februaru 2005. godine. Direktor Agencije za privatizaciju tada je bio Miodrag Đorđević, a ministar za privatizaciju Predrag Bubalo iz DSS. Stari mlin nalazi se na zemljištu površine oko 1 hektara, kod sajma, a pored mosta Gazela.
Ta zgrada i lokacija imaju stare vlasnike, kojima je imovina oduzeta u vreme komunizma, ali nikada nije vraćena, jer u Srbiji još nije donet zakon o denacionalizaciji. I pored svega toga, 18 zgrada koje su činile Stari mlin, opština Savski Venac je bez licitacije, raznim ugovorima od 1995. do 2007. godine ustupila Kolingu, i to u razmenu za 800 kvadrata stambenog prostora. Da je lokacija kao neizgrađeno građevinsko zemljište data na licitaciju, grad bi zaradio mnogo više. Naime, Stari mlin nalazi se u prvoj zoni, na sličnoj lokaciji kao što je Autokomanda, gde je ar vredeo skoro 90.000 evra. Da je lokacija Stari mlin data na licitaciju, potencijalna vrednost mogla je da bude i 9 miliona evra. Brodogradilište Beograd nalazi se na zemljištu veličine 24 hektara. Izmenama generalnog plana, čije se usvajanje očekuje, to će postati građevinsko zemljište. Na taj način Filip Cepfel doći će do ekskluzivnog zemljišta iako ga nije zakupio na licitaciji. On je naime brodogradilište koje je bilo u stečaju kupio 2003. godine za 13 miliona evra. Brodogradilište Beograd nalazi se neposredno ispod placa u bloku 58, koji je na licitaciji dostigao 130.000 evra po aru. Da je zemljište dato na licitaciju, moglo bi da dostigne cenu od 312 miliona evra. Za stečajnog upravnika 2002. godine postavljen je Zoran Janjušević. U vreme prodaje brodogradilišta stečajni upravnik bila je Darinka Isailović, koja je prethodno bila asistent Zorana Janjuševića. Zemljište od oko 1 hektara u centru Beograda, blizu Vukovog spomenika, na kome se nalazila fabrika Partizanka, nije išlo na licitaciju. Do ove lokacije Petar Matić i njegova firma City Real Estate došli su kupovinom zgrade fabrike Inex Partizanka 2002. godine. Zgrada od 8.000 kvadrata prodata je za samo 90 miliona dinara. Na ovoj lokaciji sazidan je luksuzni stambeni objekat Oaza. Dozvolu za gradnju potpisao je tadašnji sekretar za urbanizam Vuk Đurović. A zanimljivo je da su projekat Oaza uradili njegov rođeni brat Ognjen Đurović i bivši gradski arhitekta, a danas odbornik u Skupštini grada, Đorđe Bobić. Bobić je danas poslanik Demokratske stranke u Skupštini grada. Inače je, pre nego što je postao gradski arhitekta, bio član više gradskih komisija i odlučivao o pitanjima urbanizma. Istovremeno je bio vlasnik arhitektonskog biroa. Slavija biro je posle 2000. projektovao najveći broj zgrada koje su domaći biznismeni gradili. Niko od nadležnih nema odgovor na pitanje zbog čega država, ukoliko već zna da na nekoj dobroj lokaciji neće ostati fabrika, prodaje tokom privatizacije propalu fabriku. Umesto da fabriku izmesti negde na periferiju, proda nekome ko stvarno hoće da pokrene proizvodnju, čime radnici ne bi izgubili posao, a potom zemljište na kojem je bila fabrika da na licitaciju, čime se dobije mnogo više novca za budžet. Da je zemljište na kojem se danas nalazi stambeno-luksuzni kompleks Oaza išlo na licitaciju, cena bi potencijalno po aru i ovde dostigla bar 70.000 evra. Grad i država su tako izgubili minimum 7 miliona evra. Zemljište veličine 1 hektar na kojem se nalazi najstarija štamparija Biggs preko puta Beogradskog sajma ustupljeno je takođe bez licitacije. Biggs je 2007. godine tokom privatizacije na aukciji prodato firmi Beta Partners, iza koje stoji Petar Matić. Cena je bila oko 3,5 miliona evra. Da je država odlučila da prvo izmesti Biggs, pošto se već zna da štamparija neće ostati na tako atraktivnoj lokaciji, pa da se onda, kao građevinsko zemljište, da na licitaciju, grad bi zaradio višestruko. Lokacija na kojoj se nalazi zgrada Biggsa je u prvoj gradskoj zoni, na sličnoj lokaciji kao Autokomanda, gde ar vredeo skoro 90.000 evra. Tako bi na aukciji 1 hektar zemljišta ovde potencijalno mogao da bude plaćen i 9 miliona evra. U trenutku prodaje Biggsa 2007. godine direktor Agencije za privatizaciju bio je Vladimir Galić, funkcioner DSS-a, a ministar za privatizaciju bio je Predrag Bubalo, takođe kadar DSS.
Zemljište koje nije išlo na licitaciju, a nalazi se u neposrednoj blizini Zrenjaninskog puta, 10 km od centra Beograda, ima 26 hektara. Na njemu je izgrađen sportski centar Kovilovo i hotel Prezident. Do ovog poljoprivrednog zemljišta vlasnik sportskog centra Milan Šotra došao je tako što mu je deo lokacije, praktično tokom 90-ih, ustupio direktor državne firme PKB. Najnovijim detaljnim urbanističkim planom, koji je nedavno za ovo područje usvojila Skupština grada, predviđeno je da se izgradi sve ono što je tamo već izgrađeno. Na taj način grad je planski dokument prilagodio zatečenom stanju, pa je samim tim legalizovano bez naknade sve što je napravljeno, a istovremeno i poljoprivredna zona pretvorena u građevinsku. Da je za Kovilovo sve rađeno po zakonu, odnosno da je za ovaj prostor prvo donet plan po kojem je poljoprivredno zemljište postalo gradsko građevinsko, pa da je onda 26 hektara dato na licitaciju, grad bi zaradio više od 10 miliona evra. Na uglu Ustaničke i bulevara Kralja Aleksandra nalazi se 3 hektara zemljišta koje nije išlo na licitaciju. Na tom mestu tokom 90-ih izgrađeni su nelegalni objekti, od kojih je nastao i tržni centar. Stambene zgrade bez dozvole na istom mestu izgradila je i hidrotehnika. Skupština grada, međutim, 2004. godine usvaja izmene detaljnog regulacionog plana i na taj način ne samo da legalizuje objekte, već i vlasnici postaju korisnici sada građevinskih parcela na tako atraktivnoj lokaciji. Da bi se po svemu sudeći izašlo u susret vlasnicima objekata, grad je čak odlučio da predviđeno širenje bulevara Revolucije u tom delu više nije moguće. Na taj način napravljena je neprocenjiva šteta za grad Beograd. Zanimljivo je da se u lokalu u tržnom centru u bulevaru nalazila advokatska kancelarija Vesne Ivić, koja je u vreme kada je Skupština grada izglasala izmene detaljnog plana bila šef kabineta tadašnjeg gradonačelnika Nenada Bogdanovića. Vesna Ivić danas je načelnik gradske uprave. Ako bi tržišna vrednost bila slična kao ona na obodu Novog Beograda, gde je za potrebe izgradnje sportskog centra nepunih 4 hektara plaćeno 31.000 evra po aru, grad je izmenama detaljnog urbanističkog plana i Oko 1 hektar zemljišta u centru grada preko puta Savezne skupštine i predsjedništva Srbije nije išlo na licitaciju. Lokacija je ustupljena firmi Jimpros još 90. godina i nije oduzeta iako zemljište nije privedeno nameni. U gradski budžet ušlo je samo deo od naknade, ali ne i zakupa zemljišta koji bi za ovu lokaciju verovatno dostigao rekordan iznos. Lokacija je više puta preprodavana, a na njoj sada gradi MPC Petra Matića. Ova lokacija na uglu bulevara Kralja Aleksandra i Kneza Miloša ima stare vlasnike, kojima je oduzeta posle Drugog svetskog rata. 2004. kada je ono i dalje bilo neizgrađeno, po zakonu je moglo da se vrati starim vlasnicima. Potencijalna vrednost 1 hektara na ovoj lokaciji iznosi bar 13 miliona evra, jer je toliko plaćen hektar na Novom Beogradu, na lokaciji koja je manje atraktivna od ove. Zemljište na kojem se nalazi vunarski kombinat ima 4,3 hektara i u neposrednoj je blizini Dunava i Luke Beograd. Preduzeće je preko svojih firmi kupila Luka Beograd, odnosno Mišković i Beko, na aukciji u septembru 2007. godine za oko 5,5 miliona evra. Da je država odlučila da prvo izmesti vunarski kombinat i ovo zemljište onda da na licitaciju, grad bi imao mnogo veći prihod. Ovo zemljište je u blizini Marine Dorćol, gde je zakup plaćen 120.000 evra po aru. Na ovaj način u budžet Srbije jeste ušlo 5,5 miliona, ali je potencijalni gubitak samo na ovoj lokaciji nešto manje od 25 miliona evra. Sve ove lokacije, a u pitanju je samo nekoliko primera ukupne površine od oko 300 hektara, praktično su ustupljene, umesto da je država donosila odluke šta je strateški važno za grad, koje fabrike i preduzeća treba izmestiti iz grada, pa onda raspisati licitaciju za gradsko zemljište. Istovremeno, zakoni i procedure prilagođeni su biznismenima. Na taj način oni rade sve po zakonu.
Problem je međutim u tome zašto država, vlada, skupština donose takve odluke i zakone. Preko privatizacije i kupovina akcija došli su istovremeno do velikog broja kvadrata i mogućnosti da grade, a da na taj način nisu platili zakup zemljišta koje je najskuplji resurs države. Istovremeno, različitim odlukama, što privatizacijom, što dodelom zemljišta, stari vlasnici su ostali bez lokacija i nekretnina koje su im oduzele komunističke vlasti posle Drugog svjetskog rata. Nadoknadu ove štete mogli bi da plaćaju svi građani ukoliko se ubrzo ne donese zakon o restituciji koji je zapravo trebalo doneti pre zakona o privatizaciji. Poznato je da korupcija postoji, ali je najavljeno donošenje novog zakona kojim korupcija treba da se spreči tako što će biti smanjena procedura dobijanja dozvola. I prema sadašnjem zakonu rok za dobijanje dozvola je 15 dana, ali se u praksi to pretvara u bar 15 meseci. Predstavnici sekretarijata i katastra javno su za Insajder rekli da se dešava da se dozvola dobije i na osnovu falsifikata. Akteri čak i priznali, objavljeni su i dokazi o tome da je, na primjer, građevinska dozvola izdata 2008. godine na ime čoveka koji je umro 2002. godine. Istovremeno, važne institucije nemaju upotrebnu dozvolu. Obilaznicu oko Beograda država je izgradila bez odgovarajućih dozvola. Bivši ministar Velimir Ilić, koji je trebalo da se bori protiv bespravne gradnje, koje je inače krivično delo, i sam je gradio kliniku u Kačulicama. Zbog kršenja zakona izrečena mu je mera nejavnog upozorenja. U vreme Miloševića bespravna gradnja imala je podršku države, pa je tako nastalo više zemunskih naselja. Srpska radikalna stranka, koja je tada bila na vlasti u Zemunu, prodavala je građanima poljoprivredno zemljište za izgradnju kuća, pa stanovnici godinama nisu imali ni struju ni kanalizaciju. Danas opremanje tih naselja plaćaju svi Beograđani. U tom periodu postojale su i povlašćene firme koje su dobijale hektare zemljišta za izgradnju stanova, takođe bez licitacije. Tako je Stankom, čiji je vlasnik Živadin Mihajlović, zvani Žika Muštikla, dobio ekskluzivno pravo da gradi na Čukarici. Ustupljeno mu je stotine parcela. Kasnije je Stankom uvodio suinvestitore, raskidao ugovore sa njima, a kupci su ostajali i bez novca i bez stanova. Danas se u pritvoru nalazi jedan od suinvestitora Stankoma, Aleksandar Lukić, vlasnik Delta Legala. U prošloj emisiji objavljeno je da bivša predsjednica Drugog suda Gordana Mihajlović danas zastupa Stankom. Kao dokaz za to objavili smo ovlašćenje Stankoma da u slučaju sprečenosti advokata Višnjića ona zastupa Stankom. Gordana Mihajlović poslala je pismo, odnosno demanti emisije Insajder, u kojem navodi da je njeno ime pomenuto u nekorektnom kontekstu i to građevinske mafije. Istine radi, tačno je da je moj muž advokat, da je to bio i u vreme kada sam ja postavljena za predsjednika suda, da je Stankom počeo da zastupa tek posle 6 meseci od mog odlaska iz suda, tokom 2006. i 2007. godine, da ga više od godinu dana ne zastupa, da sam ga ja samo menjala u slučaju sprečenosti i da u svemu tome nema sukoba interesa, navodi u pismu emisiji Insajder bivša predsjednica Drugog suda. U Srbiji. Najveći investitori, vlasnici kvadrata, nekretnina, zemljišta i preduzeća u Srbiji danas su Miroslav Mišković, Petar Matić, Radomir Baja Živanić, Milan Beko i Milan Janković, poznatiji kao Filip Cer. Miroslav Mišković bio je još 89. godine potpredsednik Izvršnog veća Srbije, zajedno sa Dušanom Mihajlovićem. Posle toga počinje da se bavi privatnim biznisom. Na optužbe bivših radnika državne firme Genex da je imperiju stvarao zbog bliskih veza sa Miloševićem, tako što se Genex gasio, a Delta nastajala, iz kompanije Delta odgovaraju da je to čista glupost. Mišković je zbog bliske veze sa Miloševićem bio i na američkoj listi osoba kojima je zabranjen ulazak u tu zemlju.
Posle pomaganja u formiranju poslednje vlade, skinut je sa liste. U sve to, predsjednik Tadić pozvao ga je na večeru, koja je priređena samo za odabrane, u čast dolaska potpredsjednika Amerike, Josefa Bajdena. Danas je Mišković vlasnik više hiljada kvadrata i hektara zemljišta. Njegova kompanija zapošljava više od 25.000 ljudi. Delta je međutim u vlasništvu offshore kompanije na Kipru, pa je tako i sav kapital njegove firme u vlasništvu strane kompanije iza koje opet stoji on. Kada je, na primjer, Mišković prodao Delta banku, u Srbiji nije plaćen porez na kapitalnu dobit, jer je banka bila u vlasništvu offshore kompanije sa Kipra. Umeđu vremenu, Mišković je postao vlasnik najvećeg broja maloprodaje, pa tako i svi dobavljači zavise od njega i njegovih isplata. Sve to dovelo je do toga da država u dobroj meri zavisi od jednog pojedinca kojem je prethodno omogućila sve to. Miroslav Mišković je posle 5. oktobra postao najveći investitor i vlasnik nekretnina, zemljišta i preduzeća u Srbiji. Ubrzo je sa njim počeo da se takmiči vlasnik kompanije MPC, Petar Matić, koji je danas, pored Delte, vlasnik najviše kvadrata i nekretnina u Beogradu. Kako piše na sajtu njegove kompanije, on je MPC osnovao 1993. godine i tada je imao 3 zaposlenih. Činjenica je da je tokom ratova, sankcija i siromaštva on razvijao svoju kompaniju. Prema novinskim napisima koje nikada nije demantovao, obogatio se trgujući cigaretama, alkoholnim pićima, naftom, a sve to zahvaljujući bliskoj vezi sa tadašnjim premijerom Mirkom Marjanovićem. U vlasništvu Matićeve firme, koja je samo registrovana u Srbiji, a čiji vlasnik je zapravo firma iz Holandije, danas se nalazi više hiljada kvadrata. Radomir Živanić, zvani Baja Plavi, vlasnik je Verano grupe, koja je generalni distributer Peugeot automobila. Robne kuće Beograd kupio je sa grčkim investicionim fondom Marfin, koji je vlasnik Marfin Popular banke, nastale spajanjem 3 banke, između ostalog i Laiki banke, poznate po tome što je preko nje srpski novac završio na Kipru u vreme režima Slobodana Miloševića. 2000. godine nalazio se na listi Evropske komisije kao saradnik režima Slobodana Miloševića, koji je nepoželjan u Evropskoj uniji. Firmu Verano osnovao je 1991. sa drugim poznatim biznismenom Milijom Babovićem. Danas kompanija Radomira Živanića u svom sastavu ima oko 25 firmi.
Cepter poslednjih godina je sa imovinom od 4 milijarde dolara na listama 100 najbogatijih ljudi u istočnoj i centralnoj Evropi. 2006. čak se našao na 16. mestu rang liste koju svake godine sastavlja poljski ekonomski magazin The Prost. Kako sam tvrdi, zapošljava 100.000 radnika u 40 zemalja i ima promet od oko milijardu dolara godišnje. Osnivač je i predsjednik Cepter Internacionala, kompanije sa 8 fabrika u Švajcarskoj, Nemačkoj, Poljskoj i Italiji. Cepter je počeo u Austriji kao prodavac AMC posuđa, danas živi u Monte Carlu. Filip Cepter uglavnom je kroz privatizacije preduzeća dolazio do atraktivnih nekretnina u Beogradu i Srbiji. Zanimljivo je da se Cepter nigde ne pojavljuje lično. Čak je u privatizacijama najčešće učestvovao Mirko Rašić, direktor u Cepterovim firmama, ili se kao kupac pojavljivala švajcarska firma Home Art and Services. Danas je vlasnik više desetina firmi, 1000 kvadrata i hektara zemljišta. Kao član vlade u vreme Slobodana Miloševića učestvovao u prodaji Telekoma 1998. Kao savjetnik investicionih fondova imao je učešće u privatizaciji srpskih mlekara od 2003. do 2005. Također je bio savjetnik investicionog fonda FPP Balkan Limited, koji je 2005. kupio većinski paket deonica Knjaza Miloša. Njegova luksemburška firma učestvovala je u preuzimanju akcija C-Marketa 2005. godine, a mediji su spekulisali da on stoji iza privatizacije Beogradskih večernjih novosti 2006. što Beko nikada nije demantovao. Beko je bio republički ministar za privatizaciju 1997. Potom republički ministar bez portfelja, pa savezni ministar za privredu do 2000. godine. Na izborima 2000. bio je na listi JUL-a. U Srbiji danas najveći investitori su domaći biznismeni koji su svoj prvi milion zaradili u vreme Slobodana Miloševića. Oni su tokom privatizacije ili na aukcijama kupovali zaklanjajući se iza raznih svojih offshore kompanija. Tako je u javnosti stvoren pogrešan utisak da je posle privatizacije veći deo u vlasništvu stranog kapitala. Iza tog kapitala, međutim, stoje biznismeni iz Srbije, čije poreklo kapitala niko od nadležnih institucija nije proveravao. Kada je privatizacija pri kraju, srpskim biznismenima nedostaje samo jedna stvar, da postanu vlasnici hektara i hektara zemljišta na kojima su kupili luke, izdavačka preduzeća ili fabrike. Po važećim zakonima vlasnik te zemlje je Republika Srbija, ali novim zakonom, čije se usvajanje očekuje, lako može da se dogodi da opet odlukom države onaj ko ima pravo korišćenja sada dobije i pravo vlasništva nad zemljištem. U ovom lancu korupcije i zloupotrebe u kojem biznismeni finansiraju i stranke na vlasti i u opoziciji, danas se nalazi i mediji. I oni su pod kontrolom ili biznismena ili stranaka na vlasti. Zbog toga danas svi ćute i zato ne postoji pritisak javnosti, već je krug zatvoren. U takvom sistemu koji je napravljen, sve se svodi na kolektivnu odgovornost i niko ni zbog čega nije kriv. Mnoge odluke donete su međutim u korist pojedinaca, a na štetu građana. Samo nekoliko lokacija, i to samo u Beogradu, ukupne površine od oko 300 hektara, raznim odlukama predstavnika vlasti nije išlo na licitaciju. Sve te lokacije plaćene su na razne načine ukupno oko 100.800.000 evra. Da su odluke koje je donosila država bile drugačije i da je određivanjem toga šta je strateški važno za Beograd,
postojala ideja da se prvo donese odluka o izmeštanju fabrika van grada, da se industrijska zona izmenama plana pretvori u komercijalnu, pa da se onda hektari zemljišta daju na licitaciju, u budžet bi otišlo 20 puta više novca. Prema istraživanju insajdera, a na osnovu zvaničnih podataka, potencijalna vrednost svih tih lokacija koje su ustupljene ili do kojih se došlo za samo 100 miliona evra, realno vredi ukupno 2 milijarde 890 miliona evra. To znači da je na samo nekoliko primjera koje ste videli u 6 emisija, budžet potencijalno oštećen za 2 milijarde 790 miliona evra. Ukoliko se od tog ukupnog iznosa procentualno odbije naknada za uređenje zemljišta koju svakako plaćaju svi, pa i oni koji su zemljište praktično dobili na poklon, samo na osnovu zakupa zemljišta kojeg nije bilo, a čiju početnu cenu za licitiranje određuje Poreska uprava i to na osnovu tržišne vrednosti, šteta za budžet je milijardu i 980 miliona evra. Šta je sve moglo da se izgradi od tog novca, najbolje govore sledeći podaci. Most na Adi, za koji mnogi tvrde da je najskuplji most koji se gradi u Srbiji, koštaće 118,6 miliona evra. Od novca koji je grad izgubio, moglo da se sagradi 15 takvih mostova. Izgradnja jedne škole košta oko 2 miliona evra, pa bi se moglo izgraditi 896 škola. Recimo, rekonstrukcija kliničko-bolničkog centra Zemun koštala je 3 miliona evra, pa bi ovim sredstvima koja nisu naplaćena moglo da se rekonstruiše 597 bolnica i klinika. Ovo su samo neke od posledica službene zloupotrebe. Bila je ovo poslednja emisija Insajder.